Ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Sveta Marija, Matko Božja, moli za nas grešnike. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Sveta Marija, Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama I blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus, koga si djevice po duhu svetom začela. Slava Otcu I Sinu I Duhu Svetom. Moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja I dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Kraljice mira, majko naša, zdravlje bolestnih, svoje izdojutarnje, U drugom radosnom otajstvu razmišljat ćemo o tome koga se djevice Elizabete u pohode nosila. U ovu desetinu stavimo, dok je majka naša bila trudna s nama, stavimo sve tamo gdje je ona odlazila, gdje je dolazila, s kime se susretala. Najčešće trudnice doživljavaju toliko grdih riječi, izgovorenih. Posebno možda su iznenađeni bili što je opet trudna. Evo pa molimo Gospodina da iscijeli te rane, jer naša duša je to čula. Naša duša je čula u utrobi majke sve ono što je majka proživljavala. I sve što žena proživljava kroz 9 mjeseci prenosi na svoje dijete. Ono čuje, duh pameti. Tako
tako da možete vidjeti dijete ko se rodi da neke ljude baš ne voli. A to je iz razloga jer su povrijeđeni od njih. Evo molimo da Gospodin očisti od svih povreda. Idemo prema grešenju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti si ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Sveta Marija, Majko Božja, molim za grešnike, sada je na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utroba tvoje Isus, koga si vjeri celi za veke u pohode nosi. Sveta Marija, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevica Elizabeti u pohode nosila. Sveta Marijo, Majko Božija, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevica Elizabeti u pohode nosila. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koga si djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koga si djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus, koga si djevice Elizabeti u pohode nosila. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice Elizabeti u pohode nosila. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasda i u vijeku Bogu. Kreće radosno tajstvo koga si djevice rodila. Evo u ovom trenutku molimo kroz ovu desetinu za svako naše rođenje, kada smo rođeni. Evo, ovdje je Božić, ovdje se, na ovoj postaji se Isus rodio i tu slavimo zapravo njegovo rođenje i po njegovom rođenju molimo da Gospodin blagoslovi naše rođenje ako nije bilo u blagoslovu. Posebno molimo Gospodina da iscijeli, ozdravi, popravi, nadoknadi svaku štetu koja nam je učinjena pri rođenju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti si ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi opuštamo dužnike naše. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila.
Sveta Marija, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Santa Maria. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Sveta Mario, Majko Božja, zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Zdravo Mario, milosti puna Gospodin s tobom, blagoslovena ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje Isus, koga si djevice rodila. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Naše grijehe osvete Duha ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Sad ćemo ići prema kipu Gospe, a ostali dijelove krunice molite u sebi, zato što je gore već program i ne možemo i mi biti ozvučeni. Jel me razumijete? Halo? Da. Svi me čujete. Znači, držite se grupe. Imate svog anđela čuvara ko vas pazi. Jeste čuli? Nemojte da se izdvajemo. Oče naš. Svaku u sebe moramo. Thank you. Thank you.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tebe.
među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti naše grehe. Među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Svetom. O moj Isuse, oprosti nam naše. Kako Isus umro raspet na križu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, Bože kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
O Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. O Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Moj Isuse, oprosti na naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito oni koji imaju. Lost it.
odgostit. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetu. O moj Isuse, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. O moj Isuse, Oče naš, koji jesi na nebesima,
sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Omo Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog. Dostojno postanemo obećanja Hrista. Da volimo se
milosvoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo braći u navještenju spoznali te vljenje Krista, Sina Tvoga, pomoci njegovoj križu slave i skosnuća, da ne budemo po istom Kristu, Gospodinu našemu, kraljice mira i pomirenja. Concentratevi e nel silenzio e nella preghiera aspettiamo la venuta della Madonna. Thank you.
susret zajedno sa Gospom. Iako je to jako teško ovim mojim riječima, jer nema tako lijepe riječi u današnjem svijetu da se može riječima opisati ljepota toga susreta. A na poseban način opisati ljubav majke koliko nas voli. I danas je došla k nama jako radosna i vesela. Vesela na poseban način. Sve nas pozdravlja svojim majčinskim pozdravom, hvaljen Isus, draga djeco moja. A nakon toga ispruža ruke i moli jedno vrijeme ovdje na svima nama, na svom aramejskom jeziku. Nakon toga moli posebno i nad vama prisutnim bolestima. Gospa se nakon toga zadržava jedno vrijeme posebno moleći za mir u svijetu. Obraća se i nama k ovim riječima, draga djeco. I danas vas želim pozvati na mir. Ovdje sam se predstavila kao kraljica mira. I vas pozivam da budete moji nosioci mira u ovom svijetu. Nosite mir, molite za mir, molite za moje planove koje želim ostvariti. Želim vam ponoviti, moj sin dopušta da ostaje na uliku zajedno s vama, jer vas želim učiti, odgajati. Sve voditi ka njemu, da u njemu nađete pravi i istinski mir. Hvala vam, draga djeca, i danas da ste se odazvali mome pozivu. Nakon toga, Gospod, odjelio si nama svoj majčinski blagoslov i blagosilo se ono što se donio sa blagoslov. Preporučio sam sve vas, vaše potrebe, vaše nakane, vaše obitelji. Na poseban način se vas prisutne bolesne. Nakon toga Gospa i dalje nastavlja jedno vrijeme, moli nas svima nama, moli posebno i za svećenike u ovoj župi koji djeluju. Po znaku svjetlosti križa sa pozdravom, idite u miru, draga djeco moja. Cercherò di tradurvi brevemente questo messaggio, anche perché è sempre molto difficile con le mie parole povere, perché non ci sono così parole bene adatte per poter descrivere ciò che si prova durante un incontro. Particolarmente descrivere l'amore della madre, con quanto amore la madre ci ama. Anche oggi è venuta a noi particolarmente gioiosa e felice, particolarmente gioiosa. Ci saluta tutti col suo consueto saluto materno, si è rodato Gesù, cari figli miei, per stendere le sue mani e prega sempre tutti noi. Prega a sua lingua aramaica. Poi particolarmente prega sempre voi malati presenti a questo incontro. Poi la Madonna si sofferma in preghiera per pregare per la pace nel mondo. Anche a noi si rivolge con queste parole. Cari figli, anche oggi desidero invitarvi alla pace. Qui mi sono presentata come la regina della pace. Anche voi invito di essere i miei portatori in questo mondo stanco, inquieto. Portate la pace. Pregate per la pace. Pregate per i miei piani che desidero realizzare. Perché mio figlio mi ha permesso di rimanere così a lungo con voi,
perché desidero insegnarvi, desidero educarvi e tutti condurvi a Gesù. E che così voi potete sperimentare la vera e profonda pace. Grazie cari figli, perché anche oggi avete risposto alla mia chiamata. Poi la Madonna benedice tutti noi con la sua benedizione materna, altrettante benedice tutti gli oggetti sacri. Ho raccomandato a tutti voi malati presenti in maniera particolare, tutte le vostre intenzioni. Poi la Madonna continua, prega sempre tutti noi, prega particolarmente un periodo di tempo per sacerdoti che operano in questa parrocchia. Poi se n'è andata nel segno della luce, della croce, con saluto, andate in pace, cari figli miei. It's very difficult to describe tonight's meeting with Our Lady. Very difficult in my own words. I have no such beautiful words to describe the beauty of this meeting in a special way, to describe the love of the Mother. Also today, she came to us very joyful and happy. Happy in a special way. She greeted all of us with her motherly greeting, "Praise be Jesus, my dear children." After that, she extended her hands over us and for a time prayed over all of us in her Aramaic language. After that, she prayed especially also over you who are sick and present here. And then Our Lady remained for a while praying especially. She prayed to us with these words, "Dear children, today I desire to call you to peace. Here I've introduced to myself to you as the Queen of Peace. And I also invite you to be my carriers of peace in this world. Carry peace. Pray for peace. Pray for my plans that I desire to realize here. I desire to repeat to you. It is the Lord who permits me to pray this line with you because I desire to teach you, educate you, and lead all of you towards Him. But in Him, we look for true and real peace. Thank you, dear children, for having also today responded to my call. After Our Lady prayed over all of us, bless us with a motherly blessing and bless all that you have brought to be blessed. I coordinate all of you, your needs, your intentions, your families, and especially all of those of you who are sick present here. Then Our Lady continued for a while to pray over all of us. She prayed especially for the priests in this parish. And then in prayer she left. And the luminous sign of the cross with a greeting, "Great peace, my dear children."